Futarski klub Vrnjačka banja prepoznatljiv je po stručnom i kvalitetnom radu sa mladim kategorijama. U klubu imaju zaista veliki broj dece mladih futbolera i što najvažnije sve generacije su zastupljene. Imamo veoma kvalitetan rad u celoj omladinskoj školi i bukvalno sva dece nam postižu izvaredne rezultate, međutim morat ću ovom prilikom da izvojem tu generaciju 2014. godište koja je tokom ovog leta osvojila četiri uzastopna prva mesta na različitim turnirima širom Srbije. E, I kao što se kaže šlag na tortu došao je posljednji turnir u Požegi gdje su eto i svoj kvalitet e, iskazali e, samom pobedom u polufinalnom meču protiv Beogradske crvene zvezde koja je eto, selektirala svu najbolju decu Srbije, eto, mi smo iz nekom izvarednom partijom čak pobedili tu crvenu zvezu. Znači, deca su bila fenomenalna na toj utakmici, iznenadili su sve na tom turniru i u finalu su povedili Požegu sa 2-0 i osvojili eto i četvrti zastupni turnir što ne verujem da je pošlo za rukom ni jednom klubu u poslednjih jedno deseta godina sigurno u cijeloj Srbiji da bi sad taj njihov neki kvalitet ispoljeli na utakmici, oni moraju veoma jako raditi na samim trenizima. Znači, oni su na trenizima predvođeni trenerom Duletom Iličevićem, stvarno fenomenalni. Kad biste došli da vidite njihov rad, znači videli biste da, da bukvalno njihovi trenzi su tri puta jači od utakmice. Znači, bukvalno to sve pršne terenu, deca su, jednostavno ta selekcija je tak, ta, takva, znači, da su e, puni samopouzdanja, ne plaše se nikog, znači, protiv koga god da izađu na teren, oni će pružiti milion posto sebe, ne odstupaju nikog da im dođe sad i Real Madrid, znači, isto bi se provali kao Crvena zvesta. Naravno, i druge kategorije, odnosno generacije, pjeli se dobre rezultate. Ajde da spomenem i ostale Pa naravno, sve generacije su nam, što se kaže, imaju neke svoje turnire. Morao bih da izdvojim da je i 2013. godište je tokom leta osvojilo jedno, drugo i dva treće mesta na, na jakim turnirima. 2012. je napravilo fin uspjeh sa dva, dva osvojena treća mesta na turnirima u Kragovicu pionirska selekcija je bila pobjednik, pionirska i kadetska selekcija su nam bili pobjednici Raškog okruga, znači što je, znači sami vidite po rezultatima, znači da je rad u klubu stvarno izvaredan, izvaredne trener imamo u klubu, Peđa Grozdanović, Prša Jovanović, Igor Stojaković, eto moja malenkost, znači, Znači, stvarno se trudimo da deci prenesemo sve svoje neko znanje. Ispalo je da oni to sve super sprovode na terenu i što donosi rezultate